Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. U narednoj emisiji gledajte. Naravno, ovdje nas gospodar svjetova upozorava da neće biti ništa zaboravljeno i da neće, da ćemo biti suočeni sa svojim djelima. Međutim, mi znamo da je to suđenje po pravdi, a opet znamo da gospodar svjetova će suditi vjernicima i po svojoj milosti. I da se mi više uzdamo u milost gospodara svjetova nego u njegovu pravdu, jer ajet u suri Zizal prije kaže da ćemo se odvojeno ili samostalno pojaviti pred svojim gospodarom. Jer jedno smo, jedno smo. Ovdje Allah uzvišeni kaže vidjet će ga jere, vidjet će ga onaj ko uradio. Ne kaže vidjet će ga svi ljudi na sudnjem danu. Zamislite kako će se čovjek osramotiti ako svi ljudi i meleki budu gledali na sudnjem danu njegove grijehe. A mi imamo preporuku poslanika sallallahu alejhi ve sellem da učimo dovu u Ramazanu, posebno u Lejletul Kadru. Allahumma inneke afuvun tuhibbul afa fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji grijehe oprašta, pa oprosti i meni. Ali el afu oprašta tako da ni trag od grijeha ne ostane. Jer jedno smo, jedno. Mislim da je Mudernisovo prisustvo među nama jedno veliko obogaćenje i jedna velika sigurnost i jedan veliki stimulans za sve nas, i zato smo jako sretni i zadovoljni da je Mudernis efendija ove sezone bio s nama i da smo se mogli okoristiti njegovim dersovima i njegovim životnim iskustvom koje je jako bogato i koje je jako dobro. Jer jedno smo, jedno. Mnogi od nas iftare pretvorili u poslovne večere. Tako je. Jer to je prilika ljudima koji se bave biznisom ili ljudima koji veže dunjaluk ili dunjalučki interes i da jedni druge pozovu. I ne samo to, već da se natječu ko će obezbijediti obimni iftar, odnosno ko će više platiti iftar ili ko će biti u nekom prestižnijem restoranu. Jer jedno smo, jedno. Se rado sjećam prvog časa iz fikha koji je održao muftija Muamer efendija Zukorlić nama kao mladim dušama i rekao nam je mnoge stvari, ali ono što je meni ostalo upečatljivo i kada smo i donijeli čvrstu odluku da ćemo biti ozbiljni hodže, jeste kada je rekao vi ste sada hodže. Bez obzira da li ćete završiti medresu ili ne, vi ćete ostati da u narodu kao hodže, postaćete dakle poznati po tim terminom. Kaže, ako je to tako, onda budite pravi hodže. Nemojte biti hodže i mangupi. Tako da ja sam tada sebi rekao, uz Božiju pomoć, potrudit ću se da budem pravi dakle hodže. Jer jedno smo, jedno smo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم. السلام عليكم. Danas govorimo o kuranskom principu koji tretira one koje je uzvišeni Allah dželešanuhu između ostalog opisao sa dvije osobine, odnosno dvije karakteristike kada smo mi muškarci u pitanju. U jednom opisu uzvišeni kaže da su one stvorene da bismo se mi uz njih smirili. A u drugom opisu kaže da su one nama odjeća i da smo mi njima odjeća. Pa može li slikovitiji i ljepši opis? Naravno, radi se o suprugama. Kur'anski princip kaže i sa njima lijepo živite. A detaljnije o tome šta znači sa suprugama lijepo živiti, kazat će nam Rehan Efendija Hot, glavni imam Rože. Rehan Efendija, bujru. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ljudi koji su ehlul Kur'an istraživali su svaki aspekt Kur'ana časnog i u njemu pronalazili ono što mi obični muslimani možda i ne vidimo. Tako su vodili brigu o svakom detalju i između ostalih stvari brojali su i izbrojali, izračunali da je središnja riječ u Kur'anu, riječ koja se nalazi u sred samog Kur'ana, riječ iz sure Kehf, wal yatalattaf. I sa ljudima lijepo, blago, uljudno ponašajte se prema njima. A onda su neki proširili i rekli da je prva riječ kada krenemo čitati Kur'an prije same Fatihe, Fatiha bi bila alhamdulillah, da krećemo sa bismilom i kažemo bismillah s imenom Božim u ime Allaha. I posljednja riječ u samom Kur'anu i sure Nas, min al džinneti van nas, ljudi. Pa su pokušali napraviti spoj između prve, središnje i posljednje riječi u Kur'anu i to bi izgledalo na ovaj način. U ime Allaha lijepo sa ljudima živite. Tako da lijepi odnos, dobar odnos prema svim ljudima je intencija kroz cijeli Kur'an. To je ono čemu Kur'an želi da nas poduči, a posebno se podcrtava u principu kojeg mi ovdje danas posebno ističemo, a to je vaširuhunne bil ma'ruf i sa vašim suprugama živite na najljepši mogući način i lijepo se ophodite prema njima. U fesiri kažu da ova riječ ma'ruf znači al-af wal musamaha, opraštanje i prelaženje preko njenih mahana. Dakle, lijepo živiti sa hanumama ne znači samo da mi njima ne nanosimo nepravdu, zulum, već da prelazimo preko njihovih pogrešaka. Dakle, to je još jedna dodatna dubina u odnosu. Dakle, da pored toga što mi njima nećemo činiti nikakav zulum, nikakvu nepravdu, niti nešto što će njoj stvoriti osjećaj nelagodnosti, već onda kada ona prema nama postupi na neki način da se osjeti povrijeđena naša sujeta, ponos i tako dalje, da mi pređemo i prevaziđemo dakle, taj njen postupak. A poslanik alejhiselam i prva generacija su shvatili ove intencije i poslanik alejhiselatu vesselam nas je iz praktičnih primjera podučio kako i na koji način odreagovati u tim situacijama kada je između ostalog naša majka Aisha radijallahu anha pred drugim ashabima pokazala svoju ljubomoru, pa je on rekao: vaša majka
kod nje se pojavila ljubomora, skrećući pažnju ashabima da ona ipak njihova majka, da oni ne bi požurili u nekoj klasifikaciji, da oni nešto ne bi iz te brzine, on ih je već odmah smirio i onda je preko toga lagano prešao i nije od toga napravio, kao što se desi među nama, da mi napravimo od toga scenu, da napravimo problem, već je ashabima dao signal da ona ipak, da ne trebaju požuriti, ona je njihova majka, majka vjernika, supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda je, dakle, pokazao nam praktično kako i na te izlive i ljubomore i nekih drugih možda neprijatnih situacija, kako treba vjernik da u tim situacijama reaguje. Poslanik alejhi selam je na oprosnom hadžu podcrtao također, oporučujem vam istausu bin nisai hajra, lijep odnos u vasijet, u oporuku vam ostavljam da prema vašim hanumama i prema ženama imate lijep odnos i dobro ponašanje. Još jednu stvar koju bih želio ovdje možda eto ovako podcrtati jeste onaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada podcrtava i kaže hajrukum hajrukum li ehlihi, najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj porodici, a tu prije svega se odnosi to na odnos prema hanumama i onim najbližim ukućanima, da mi ljudi često puta možemo se pretvarati. Možemo imati jedno lice za narod, za u džamiju, za u masu, jer je ta naša komunikacija sa njima određena vremenski vrlo kratko, to je 20 minuta, sat vremena, pa i ako treba 2-3 dana, ali u kući ne možemo imati neko drugo lice osim ono koje je pravo naše stvarno lice, tako da je ono što se od nas traži da taj lijepi odnos i pravu dobrotu našu tu pokazujemo. Da će najbolje o nama i najkvalifikovanija da kaže o nama mišljenje i stav je naša supruga, i ako ona za nas posvjedoči ili naši ukućani da smo mi dobri, onda to znači da smo dobri. Jer često puta se dešava, nažalost, da čovjek ima blag osmije, ima lijepu komunikaciju s ljudima i onda sve te negativnosti kupi kod sebe i kad dođe kući, onda je on tamo i nervozan i pokaže neko sasvim drugo lice. I to je ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje podcrtava, da nisu ljudi onakvi kakvi se predstavljaju, već onakvi kakvi su u svojim kućama i svojim porodicama. Tako da, eto, onaj, zaključimo se time da je odnos prema svima, lijep odnos prema svim Allahovim stvorenjima prije svega tražen od nas, ali da taj odnos bude s onim koji najviše provode vremena sa nama, dakle sa našim ukućanima i našim hanumama, najviše tražen od vjernika, da tu pokaže svu ljepotu i dobrotu i sebe, a prije svega tu dobrotu će on crpiti iz naše lijepe vjere. Jer jedno smo, jedno smo. Esma, kći je Zida Ensarije, je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa je kazala: ja rasulullah, inna Allah kad ba'athaka lir-rijali wan-nisa fa amanna bik wa tabanak. Allahu poslanice, tebi Allah poslao i muškarcima i ženama, pa smo mi uzvjerovali u tebe, odnosno posvjedočili tvoje poslanstvo, i mi slijedimo tvoj put. Wa nahnu ma'sharu an-nisa muqsiratun mukhdiratun qawa'idul buyut. Mi žene smo vezane za naše kuće, neophodno je da smo pokrivene i nemamo slobodu kao muškarci. Var-ridžalu fuddilu bil džema'ati vettiba'il džena'iz vel džihad. Muškarci su u odnosu na nas počašćeni time, odnosno obavijezani su obavljanjem namaza u džematu, praćenjem ili klanjanjem i praćenjem dženaza i džihadom. Ve idha haređu fil džihad, hafidna bujutehunne varebejna euladehunne. Kad oni izađu u džihad, onda mi čuvamo njihove imetke i u isto vrijeme odgajamo, odnosno čuvamo njihovu djecu. Efenuša rikuhum fil ajri, ja Rasulallah. Hoćemo li mi od toga imati ikakve koristi? Allahu poslaniče, fel tefeten nebiju sallallahu alaihi ve sellem bi veđhihi ila ashabi fekal: أسمعتم امرأة أحسن سؤالاً عن دينها. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo svojim licem prema muškarcima i kazao: jeste li ikada čuli išta ljepše da neka žena pita o svojoj vjeri od ove žene? Pa kal: intaliqi ya Asma wa allimi kullam min an-nisa anna husna at-taba'ul ihdakunna li zawjiha wa ittiba'uha limardati ta'dilu kullama dhakarta lir-rijal. Idi Esma i obavijesti ili
pošalji im ili prenesi im radosne vijesti svim ženama, da njihov lijep postupak prema njihovim muževima i nastojanje da udovolje im u svemu onome što je Lelšanu dozvolio, da je u potpunosti ravno onome što si spomenula. Tan talekat vehijetu hellil vetu kebir, i ona je onda otišla odatle slavjeći uzvišenog gospodara. Ovo je ohrabrenje za sve naše majke, naše supruge, naše kćerke, naše unuke, koje su u vrijeme odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine ostajale u svojim kućama, koje su čuvale naše imetke i odgajale, odnosno čuvale našu djecu, da u isto vrijeme imaju nagradu kao i mi, bez toga da se umanji naša nagrada. Druga je dimenzija, posebna dimenzija, da je u redovima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine bio ne tako mali broj žena, djevojaka, naših sestara i naših kćeri, koje su dale nemjerljiv doprinos u odbrani naše domovine Bosne i Hercegovine. Ne samo da su bile medicinske sestre, već su bile diverzanti. Moj brat Ahmed, koji je bio u Bosni 3 na početku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kazao je kad su imali jednu akciju ispod Trebevića, kad su četnici nakon toga imali kontraofanzivu, da su muškarci bježali, gledali smo samo da se sklonimo, a onda smo čuli repetiranje puške Kalašnjikova iznad nas. Kad sam podigao glavu, vidio sam Fadilu Odžaković žutu, koja je postigla nakon toga, ne u toj bitci, nego kasnije postigla šehadet, koja je kazala: kukavice jedne, sram vas bilo, bježite. Kud misli, dokle mislite bježati? Šta ako četnici upadnu u Sarajevo pa počnu silovati vaše supruge? Svi smo se, kaže, uplašili, odnosno postidili smo se i vratili smo se da se borimo. Prema tome, ovo su lijepi primjeri ohrabrenja za naše majke, za naše supruge, da ono što su one uradile u toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, a kakva je tek nagrada naših majki koje su rađale istinske prave heroje koji su stali svojim tijelima, stali da brane našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Jedno smo. Institucija braka ustanovljena je u džennetu. Tamo je sklopljen brak između Adema i Havije, naših roditelja. Vidite, prvo je Allah uzvišeni stvorio Adema u džennetu. A šta je džennet bez suprugi? Pa mu Allah stvara, zna da se ni u džennetu ne bi smirio bez supruge. Stvara mu suprugu od njegovog rebra. Pa se njega od zemlje, a suprugu od rebra. Šta to znači? Bolan dio tebe. I trebalo bi da i na ovom dunjaluku uz bračnog druga da dođemo u neko stanje koje je blizu stanje ono dženneskom, da imamo smiraj. I govorimo mi muškarci, znate, ćemo da imamo huriju, a onda je napravimo džehennem. Pa ne može hurija u džehennemu biti. A onda zbijamo šale, te papučarte. Pa boli, je li tako poslanik radio? Je li to brak? Pa zar nije on sam krpio svoju odjeću, popravljao svoju obuću, pomagao svojoj supruzi? Mi učimo romantiku iz nekakvih tamo sporednih izvora. Pa zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoju suprugu Ajšu zvao Ajš? Zar nije o Hatidži govorio i nakon što je umrla najljepše, pa čak živa supruga, mlada, pokazuje ljubomoru prema Hatidži radijallahu anha? Dakle, Allah uzvišeni kaže: وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, i između vas je uspostavio ljubav i samilost. Pazite, to Allah radi. To niko ne može uraditi osim Allah. I naše supruge kod nas, ako obavljaju one farzove kod nas, trpeći nas ovakve kakvi smo, mogu zaraditi džennet i ući na koja god hoće vrata. Innal mar'ate, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iza sallat khamsaha, žena koja klanja 5 svojih vakata, wa samat shahraha, i posti mjesec Ramazan, wa ata'at zawjaha, i bude poslušan svom mužu, dakhalat al jannati min ayyi abwabin sha'at, uče u džennet na koja god hoće džennetska vrata.
jedno smo. Žena je stvorena da muž uz nju smiraj nađe. Nije stvorena da bude gažena, niti je stvorena da bude na glavi čovjeku. Dugo je bila izreka da iza svakog uspješnog čovjeka stoji žena. Međutim, ono što mi se više dopalo jeste da uz svakog uspješnog čovjeka je žena. Dakle, pored njega. Jer ona je stvorena od rebra i Allah je dao da ona bude uz svoga muža i ukoliko budu skupa napravili taj lijepi sklad, kao što je važno da dvije noge idu lijepim tempom, tako je važno da i muž i žena skupa koračaju i da jedno drugo uzmu za ruke i da kroče putem ka džennetu, ka mjestu odakle brak i potiče. Molim Allaha da nas opskrbi hajirli hanumama. Posebno molimo našoj omladini koja je sad na tom putu da Allah dadne da biraju hajirli odgojene moralne osobe, jer samo moralne i hajirli odgojene osobe mogu rađati i odgajati hajirli i moralnu djecu. Uvijek omladina na ovu dovu glasno kaže amin. Jer jedno smo, jedno smo. Dragi prijatelji, kvalitet i obim našeg programa zavisi od vaše podrške. Podržite naš rad. Hvala vam. Jer jedno smo, jedno smo. Ove godine, hvala Bogu, počašćen sam da skupa u sobi budem sa svojim kolegom i bratom Salih Efendijom Haušićem. Jedan vrijedni imam, evo sada profesor u Gazi Husrev Begovoj medresi. Između ostalog, bila je nafaka da se družimo dok smo studirali u Rijadu. Dok smo tamo skupa boravili, Salih Efendija Haušić se odlikovao time da je mnogo se posvetio odgoju svoje djece. Još u tom vremenu vodio je računa o tome da njegove dvije ćerke, evo i kasnije sin, druže se sa Kur'anom, što je, hvala Bogu, rezultiralo time da su mu svo troje djece sada hafizi, a najvjerojatnije uskoro će i unuk se pridružiti toj lijepoj skupini. Saleh, što u prijevodu znači dobar i lijep i korektan, i pozitivan i čestit, i mnogo toga bi se moglo reći o našem Salihu. Kažem, drago mi je što smo evo ove godine skupa u sobi, što se družimo i što imam priliku da učim od njega, a evo ovo naše društvo, ako Bog da, nadam se Allahovoj milosti da se nastavi u džennet. Neka se nam živi Salih Efendija, da te Allah poživi i pomogne i tebe i tvoju djecu i sve nas učvrsti na putu istine. Jedno smo. Definitivno, dakle, evo, treba osmisliti ovo vremena što imamo u Ramazanu, da ne gubimo vrijeme. Nemam ja ništa ni protiv onih koji prate utakmice i gledaju. I gleda se dosta serija, svega se gleda i dosta se, ruku na srce moramo priznati, dosta se tog vremena izgubi. Ali hajmo bar u ovom mjesecu Ramazanu, evo, i cijenjeni naše gledalce, podstičemo da rasporede svoje vrijeme. Ima toliko fini emisija, toliko fini serija, evo i predavanja, evo možda i Omar ibn Khattab ili druge neke emisije koje se prikazuju da naša djeca gledaju, da i oni osjete da lakše će dočekati iftar. Naša djeca izgledne i onda treba i nekako zagušavati, pa malo osmisliti im neke programe. Pa ko ne zna učiti u Kur'anu, odvojite 15 minuta, neka odvoje, neka Kur'an uči. Imamo učače razne, nek se uči Kur'an, imamo titlovano prijevode. Dakle, ja se divim našim lijepim poljoprivrednicima. Ja imam prijatelje pored Bihaća i odem kod njih, ja se zadivim Rahmani svojoj hađinci. Ona pored toga posla i svega što radi, ona stigne, prouči toliko u Kur'anu, pročita toliko hadisa, toliko knjiga. Allah joj dao beričet, Allah joj dao blagoslov. A svako od nas, evo cijenjeni gledaoci, moramo sami sebi priznati, svako osjeća od nas neku prazninu u duši.
Ramazan je prilika, ove mubarek noći u Ramazanu su prilika da malo svoje duše iščistimo, da ih malo preperemo, da ih malo sa Kur'anom napunimo, oplemenimo. Uvijek smo nekakvi nervozni, uvijek smo nekakvi nezadovoljni, uvijek prođe nam maltene cijela godina, pa uvijek nešto kukamo, galamimo, svađamo se, bolan. Dižemo glas na svoju djecu, oni dižu glas na nas, nema, komunikacija je pokidana. Šta je razlog tome? Možda naša udaljenost od Kur'ana, naša udaljenost od našeg gospodara. I ne zaboravite, dragi gledaoci, Allah Dželešanu prima svoga roba kad god mu se obrati. Mi se posvađamo ljudi, pa pušemo jedni na druge po toliko vremena, ne možemo progovoriti, međutim, svome gospodaru se vrati. Obrati se. I nema niko, ne treba nikom veza, ni profesor, ni efendija, ni hađija, između tebe, dragi gledaoče, cijenjena sestro, brate, između tebe i tvoga gospodara ne treba niko. Obrati se svome gospodaru, moli ga za rahmet, za milost, za zdravlje, za selamet, za bogatstvo. Djevojke koje žele da se udaju, neka moli Allah Dželešanu da im podari ono što je hajir. Momci koji se nisu oženili, kome će tražiti? Možemo mi se raspitivati, pitati, pričati. Međutim, Allah Dželešanu je taj koji određuje i toliko imamo potreba da se svome gospodaru obraćamo, a najbolje vrijeme su zato ove noći da nas Allah učvrsti u Kabuli, primi nam naše taravije. Nastavimo, dakle, da svaku minutu iskoristimo. Kad ništa, evo, čekamo, stojimo pred džamijom, donesi salavat na poslanika. Reci la ilaha illa Muhammed Rasul. Kad ti kažeš Allahumme salli ala Muhammed, evo naša omladna, ja znam ono do poslije travije, malo na kahvu nekada, ne smije da sjedi, donesi salavat na poslanika, nek donesu svi salavat, makar da to malo, što bi se reklo, kompenziramo i nadoknadimo, ispričaj im jedan hadis, ispričaj im korisnu priču koju su čuo na džumi i tako. Molim Allaha Dželešanu da nas pomogne. Ja predložio nešto. Da pripremimo za svaku noć dove, ne puno dova, nego određene dove. Mi znamo šta nam treba. I kad svaku noć pred iftar i u drugim nekim vremenima ponavljaš tu dovu, oproban recept. Evo, samo jedan primjer. Jedan čovjek je imao porok, povremeno pio alkohol. I znao da je to haram. I on bi volio toga se proći. I uz Ramazan on je svaku noć pred iftar molio Allah, ja rabi, pomozi mi da ostavim taj grijeh. Allah mu dovu uslišao. Allah. On je zaboravio šta je dovio odmah posle Ramazana. Vratio se tom lošem društvu i kaže, uzio čašicu i par kapi, kune se Allahom, prži. Allah akbar. Vrelo. Kaže, ne mogu da vjerujem, ponovo, ali sad oprezno, spršće me. Ponovo pokušam. Allah mi prži. Allahu akbar. I to je bio. Maša. Kad Allah hoće, maša, Allah ti pomogne, ali moraš biti iskren. Iskoristiti to vrijeme, ešekur, zadovoljan s malo, ne traži mnogo. Iskoristiti njegovu milost, maša, možda je posljednji trenutak. Da nas Allah pomogne u čvrsti vjeri. Jer jedno smo, jedno smo. Osmijehu mome, sva je radost tvoja, a kada sam tužan, ti si nespokojna. Po svijetu bijelom, svud me prate dove, najveća se ljubav, majka, majka zove. U naručju tvome bezbrižan sam bio, kad si čemer pila, ja sam šerbe pio. U krilo bih tvoje ponovo se svio, mekahne ti ruke akšamom ljubio. Tvoje ruke mila u san mi dolete,
i kad zreo budem, za tebi ću dijete. Kao ptica ti si svoje gnjezdo svila, u Firdevsu s nama zadovoljna bila. U naručju tvome bezbrižan sam bio, kad si čemer pila, ja sam šerbe pio. U krilo bih tvoje ponovo se svio, me kahne ti ruke, akšamom ljubio. U naručju tvome bezbrižan sam bio, kad si čemer pila, ja sam šerbe pio. U krilo bih tvoje ponovo se svio, me kahne ti ruke, akšamom ljubio. Jer jedno smo, jedno smo. Dragi prijatelji, kvalitet i obim našeg programa zavisi od vaše podrške. Podržite naš rad. Hvala vam. Jer jedno smo, jedno smo. Pripovijeda se da je jedan mladić tražio idealnu djevojku da se njome oženi. Tražio i na kraju je pronašao. I svako iščekuje odgovor šta je bilo, pa kaže nije se htjela ona udati za njega jer on nije bio idealan. Majka savjetuje svoju kćerku, sine, otvori oba oka prije nego što se udaš, ali kad se udaš onda zatvori jedno oko. Nemoj sve vidjeti. I doista je bračna zajednica nešto što i od supruga i supruge zahtijeva lijep pristup kako bi sa Allahovom pomoći onda i rezultat bio pozitivan. Primjer koji je vrlo interesantan bilježi se iz doba Seldžuka, da je Neđmuddin, koji je bio komandant tvrđave, dugo ostao neoženjen. I pita ga njegov brat Esaduddin, što se ne ženiš? Pa kaže, ja bih želio da pronađem hajirli osobu. I pita ga brat, hoćeš li da ti ja isprosim djevojku od sultana Malik Šaha ili od njegovog vezira? Kaže, one su fine i hajirli, međutim nisu za mene. On odbije to. Ne želi da njih isprosi. Pa kakvu, kaže, onda to ti djevojku želiš? Kakve karakteristike ona treba imati pri sebi da se oženiš njome? Kaže, želim da oženim djevojku koja će me uzeti za ruku i povesti ka džennetu, koja će mi roditi sina i odgojiti od njega mudžahida, vojskovođu koji će osloboditi Kuc od krstaša. Prolazilo je vrijeme i jednog dana dok je sjedio u mesdžidu u džamiji sa učenjakom, sa šejhom koji je bio tu u džamiji i razgovarao, pojavljuje se na vrata stidno djevojka koja je zamolila šejha da mu se obrati. I pošto je Neđmuddin Ejub bio tu blizu, slušao je njihov razgovor, ona mu je kazala da se ne želi udati za mladića kojeg je on poslao njenoj kući i koji je prosio. Pa je pita, zašto si ga odbila?
Kaže, zato što ja želim da se udam za čovjeka koji će me uzeti za ruku, povesti ka džennetu i kojem ću roditi sina koji će osloboditi kuc od krstaša. Subhanallah, identična rečenica koju je Nežmuddin kazao svome bratu Esaduddin. I onda je, s obzirom da je čuo taj razgovor, Nežmuddin rekao šejhu, šejh, ja želim da se oženim ovom djevojkom. Ali kaže, ona je siromašna, iz siromašne četvrti, dakle nije tako ugledna kao što su ove koje su se njemu nudile. Ja upravo, kaže, takvu tražim. I uzvišeni Allah je odredio da se on oženi sa ovom djevojkom, da sa njom dobije sina Salahuddina, koji je osnovao dinastiju Ejubija, koji je bio sultan i Egipta, i Sirije, i Hidžaza, i Jemena, i koji je Allahovom odredbom oslobodio Kuc. I doista je ovo dokaz da ko ima iskren nijet, Allah će ga opskrbiti i odakle se ne nada. Koliko je važno da ulazimo prije svega u brak sa iskrenim nijetom i koliko je važno onda da i period braka bude ispunjen, dakle s jedne strane, kako to poslanik alejsalatu vesselam lijepo savjetuje, da su najbolji oni koji su najbolji prema svojim ženama, a on ističe da je on najbolji prema svojoj ženi. I koliko je važno isto tako da žena brine o mužu, jer je rekao, kada je upitao jednu kako se ti ponašaš prema svojom mužu, kaže, ona, ne žalim truda da mu ugodim sve što voli. Kaže, dobro pazi, u njemu je tvoj džennet ili džehennem. Tako da je to uzajamno nešto što je neophodno da bi na kraju brak bio uspješan, sretan i da bi sa Allahom pomoći i davao pozitivne plodove. Molim Allaha da nas opskrbi sa hajrlije vladom, hajrlije potomcima i pogotovo da da od ovog umeta sad da se rodi onaj koji će osloboditi Kuc. Amin. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašči pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašči pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Noćima sam umornog te, na namazu zaticao, a u sabah zori ranoj zikirom si šaputao, da odgojiše vlad, to si uz Božiju pomoć tio. Da ti djeca sita budu, gospodaru si dovio. Serđa da se istanjila, na kojoj si Rabba zvao, pa ti budi od robova što je Allah odabrao, da u arša hladu budu kad ne bude drugog hlada, i da budeš sa sretnima gdje noselam vječni vlada.
nikad ti se ja ne mogu ama nikad odužiti. Žuljevite ruke tvoje neću znati izljubiti, a i ja sam otac sada što sudbinu tvoju kuša. Pa znojlijem zbog vlada, dok zikirom šapće duša, srđa da se istanila na kojoj si Rabba zvao, pa ti budi od robova što je Allah odabrao, da u arša kad ne bude drugog hlada i da budeš sa sretnima gdje noselam vječni vlada. Srđa da se istanila na kojoj si Rabba zvao, pa ti budi od robova što je Allah odabrao, da u arša hladu budu kad ne bude drugog hlada i da budeš sa sretnima gdje noselam vječni vlada, gdje noselam vječni vlada. Jer jedno smo, jedno smo. Esalamu alejkum, nastavljamo druženje serijala Jedno smo druge sezone u lijepom ambijentu i još ljepšem društvu. Kao što ste već navikli, družimo se sa kazivanjima, govorima, poučnim događajima, doživljajima i onom što naši uvaženi gosti smatraju za interesantnim da je prenijeti u formama različitih priča i događaja iz kojih možemo svakako uzeti pouku i poruku kako mi međusobno, tako svakako i vi poštovani gledaoci. Nezim Halilović Muderiz je svakako osoba koja je izuzetno upečatljivo, precizno, sa datumima, sa imenima, sa rodoslovom, ja bih rekao, nekada zna prenositi neke i doživljaje i događaje, pa da čujemo šta je za večeras planirao da nam prenese. Bujro Muderiz. Ramazanske prakse za nas, učenike i svršenike medrese, su bile nezaboravne, a meni je najdraža ramazanska praksa i nekako mi ostavila najviše traga na mene i ostao sam u kontaktu sa velikim brojem džematlija tog džemata u Crnalićima kod ključa, između ključa i Savskog mosta, odnosno između gornje i donje Sanice, gdje sam bio to je bila 1982. godina nakon trećeg razreda medrese, kada sam bio smješten u jednu kuću, porodičnu kuću, ili bolje da kažemo stan, rahmetli Vahida Kuburaša i njegove supruge Gospe. To ime Gospe je prisutno u Krajini. Kad neko kaže Gospe, pomislimo da se ne radi o bošnjakinjama. To su u stvari naše majke. Dok sam organizirao hadž,
gotovo da nije bilo godine, da nije bila jedna ili dvije, tri hađinice sa tim imenom. Ova naša majka, ona je kasnije promijenila ime u Esma. Živjeli su u jednoj, na spratu jedne zgrade koja je u stvari korištena kao zgrada stare uskotračne pruge. To je bio jedan manji stan koji je bio izuzetno čist i rahmetli Esma me podsjećala na moju rahmetli mamu. Bila je izuzetno čista žena, živjela je sa mužem rahmetli Vahidom, sinom Huse, koji je bio otprilike moj vrsnik, i dvije unuke koje su bile u osnovnoj školi, Asija i Eneida. Oni su se brinuli o tim unukama bolje nego što se brinuli o svome sinu Husi. Družio sam se s njima, pogotovo im je bio problem kada bi došao na ramazansku praksu. Plašio sam se uvijek gdje ću doći, u koju kuću, na iftar, hoću moći jesti, jer je moja rahmetli mama bila izuzetno čista, precizna žena i nekako mi ova majka otprilike izgledala isto kao moja rahmetli mama, i kad bi negdje išao na iftar, onda bi oni kazali: neš moći večeras iftariti, ali bit će iftar spreman za tebe. I onda ja formalno samo nešto okusim u toj kući ili kažem da me boli stomak, a onda dođem, nahranim se i posle toga idem na teraviju. Znači, itin se softe služe, je li tako? Pa, naravno, snalazili smo se na razni način. Ali ostala je ta neka veza, prošla je ta ramazanska praksa. Ja sam nakon toga završio četvrti razred, odslužio vojni rok, otišao u Kairo i javljao sam se toj porodici dok sam bio na studiju. I 87. sam došao kod te porodice da ih posjetim nakon što sam završio koševinu kod babe rahmetli, jer mi je to bio, nakon fakulteta, bio mi je najvažniji zadatak na ljetnom raspustu, odnosno feriju. U to vrijeme je bio problem sa obezbjeđenjem neophodnih namirnica. Ova naša generacija sjeća se da u stvari u to komunističko vrijeme mogli ste da imate novca koliko hoćete, ali niste mogli da kupite od namirnica osim onoliko koliko vam je pripadalo. To su u stvari bile neke tačkice u skladu sa brojem članova domaćinstva i sve je to bilo ograničeno. Moglo se kupiti određena količina ulja, šećera, brašna i ostalih namirnica koje su bile neophodne, i ništa mimo toga nije bilo supermarketa, centara i tome slično. Vahid rahmetli je bio izuzetno pobožan, dobar čovjek, bio dobar ribar, i kada bi on otišao na sanicu da lovi ribu, nekad bi mu se ja pridružio. Njegova hanuma rahmetli Esma, ona bi pravila najbolje mušice za pecanje ribe, i kad bi došao do vode, onda bi kazao ima li smisla da zabaci ili ne. I često bi ulovio mnogo riba i nikad u stvari u životu nisam vidio rijeku u kojoj ima više ribe. I onda bi on to dijelio po selu. Ali nije poenta u tome. Poenta je u jednom događaju kojim je ispričao Vahid, a govorio mi je u povjerenju da su mu često dolazila dva mladića u zelenim haljinama koji su mu govorili neke stvari. Jednu noć dok je rahmetli Vahid bio iznad te zgrade, sjedio ispod vrbe, čuje razgovor njegove supruge rahmetli Esme, koja je govorila: nemam Boga mi. A onda kada se pomolila od ozdo, on je čekao vrijeme ezana da ode u obližnji mešćid, pitao s kim se tu razgovarala, ona reče da je došla jedna Srpkinja iz susjednog sela i da je tražila da joj pozajmi ulja. Kaže on njoj: zbog čega se zaklijela Allahom da nemaš kad imaš, idi zovi je i reci da si slagala. To su naravno oni stari brakovi u kojima nije bilo pogodbe i žena nije mogla da raspravlja sa svojim mužem. Odmah je otišla ispod zgrade, pozvala je i rekla da je slagala. I kada su njih dvije došle do Vahida, kaže, pita sad Vahid rahmetli, pita svoju suprugu koliko imamo ulja. Kaže: imamo jedan čitav litar i jedan načet. Kaže: idi u kuću i donesi onaj čitavi litar. Naravno, bez pogovora, naše supruge bi vjerovatno pitale zbog čega, pa ne može, pa možemo mi dati manji. To je bilo bez pogovora, donijela je taj litar, on je taj litar uredno dao Srpkinji. Ona je željela da plati, on je rekao da nije na prodaju. Rekla je da će vratiti, on je kazao: ne treba da vratiš, jer je to kazna za moju suprugu koja se zaklijela Allahom da nema ulja, a ima. I otišla je, Srpkinja je otišla je do kraja sela, uglavnom čuo se njen glas kako ona nabraja i kako blagosivlja tu porodicu. Vahid rahmetli nije apsolutno imao nikakvih dilema oko toga je li učinio dobro djelo ili je trebao da postupi drugačije. Klanjali su akšam, večerali, jaciju.
tamam kad je zaspo, negdje iza ponoći, oškinut je bio prozor, čuo je da je stalo auto ispod zgrade i neko zove va ide. Otvorio je prozor, pitao je ko je, kaže Dušan. A Vahid Rahmetli je u Drugom svjetskom ratu bio u Zagrebu i upoznao jednog Dušana Srbina koji je dobro svirao harmoniku, a Vahid Rahmetli u to vrijeme je bio mladić i pjevao je stare sevdalinke, pogotovo Rahmetli Ismeta Šerbi. To je čovjek koji je mogao da čuči satima i bilo mu je lakše da čuči nego da sjedi. Puni 20 godina nije se vidio sa Dušanom, u to vrijeme nije bilo komunikacije, Vahid nije imao telefon, bio je telefon tek u Gornjoj Sanici. Izašao je Vahid, otkud ti, kaže, otvara sad Dušan, otvara svoje auto, otvara gepek i kaže Vahide, iznesi ovo iz gepeka, tu je paket ulja, plavi radion koji je bio u to vrijeme, nije bilo ovih modernih persila i tome slično, nego plavi radion ili faks. Tu je bilo kahva, šećer i sve ono što je bilo neophodno, ali to je bio pun gepek. Vahid je kazao, šta si mi ovo donio, jer neću ti ovo moći platiti. Kaže moj Vahid, ja o tebi razmišljam dugo vremena. Nisam imao priliku da komuniciramo, ali sinoć kad je padao mrak, tad si mi u tom trenutku naumpo, a ja se spremao da idem za Split. Naumpo si mi kao moj ratni prijatelj iz Drugog svjetskog rata, možda ti imaš novac, ali nemaš mogućnost da kupiš. Pa sam onda ja ovo, imao sam mogućnost u Zagrebu, imam, poznajem ljude, pa sam ti ovo kao svom ratnom prijatelju donio na poklon. Kaže mu Vahid, pa dobro, evo da ovo smjestimo, pa da se malo odmoriš, da nastaviš put. Kaže, ne mogu, nemam ni minute slobodne, zbog toga što ujutru u 8 sati trebam da budem u Splitu, a dug je put, može biti neki neprevidivi stvari, i čovjek je otišao. Znači, ovaj dobri, plemeniti čovjek, on je bez imalo kalkulacija kaznio sebe, naravno kaznio svoju porodicu, jer trebalo je taj, do kraja mjeseca je trebalo izdržati bez ulja. Ali on to što je učinio iskreno u ime uzvišenog gospodara i gospodar svjetova mu je to nadoknadio odmah. A kakva je tek ahiretska nagrada? I to se sve dešavalo u Crnalićima, znači kod ključa, u vrijeme akšama, da bi se odluka donijela, odnosno da bi gospodar svjetova poslao Dušana, i to baš Dušana, poslao iz Zagreba da mu to nadoknadi. Nakon toga smo naravno bili u kontaktu, često sam ga obilazio, razmjenjivali smo razglednice, pisma i tome slično, i njegova želja je bila da ga ja ogasulim i da mu klanjam dženazu, ali Allah je dao da tada, kada je prije nekoliko godina, kada je preselio, da je bila takva mećava i da je bilo nemoguće da dođem da ga ogasulim, da obavim dženazu, ali sam ostao i dalje sam ostao u kontaktu sa njegovom porodicom, njegovim potomcima, i to mi je jedno od najinteresantnijih iskustava sa moje ramazanske prakse i jedna pouka za mene od, kako mi ponekad kažemo, od običnih ljudi, ali nisu to obični ljudi, to su u stvari veliki ljudi od kojih bi mi, koji bi trebali da podučavamo njih, u stvari trebali od njih da učimo. Jer jedno smo, jedno smo. Dragi prijatelji, kvalitet i obim našeg programa zavisi od vaše podrške. Podržite naš rad. Hvala vam. Jer jedno smo, jedno smo. Teku rajski potoci, Allah, Allah zboreći. Din bulbuli izašli, Allah, Allah, Allah pojeći. Din bulbuli izašli, Allah, Allah, Allah pojeći. Tu bez grane svijaju, Kur'an uče nestaju, a ružice
džennetske Allah, Allah, Allah mirišu. A ružice džennetske Allah, Allah, Allah mirišu. Lica sjajnog ko mjesec, riječi slatke ko šećer. U džennetu hurije Allah, Allah, Allah šeću se. U džennetu hurije Allah, Allah, Allah šeću se. Otvori se kapija, rahmet sve nas opija. Svih se osam kapija, Allah, Allah, Allah otvara. Svih se osam kapija, Allah, Allah, Allah otvara. Ridvan čuvar kapije, raj odjeću što šije. Kevser vrelo kopije, Allah, Allah, Allah sretan je. Kevser vrelo kopije, Allah, Allah, Allah sretan je. Jer jedno smo, jedno smo. U narednoj emisiji gledajte. Dakle, ne postoji ni jedan čovjek na ovoj zemaljskoj kugli, a da nije sklon ovoj osobini. Šta će nam reći? Da u stvari mi moramo da uložimo napora da pobjedimo tu osobinu kod sebe. Kako kaže Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, svako to ima kod sebe, samo plemenit čovjek to pobjedi. Jer jedno smo, jedno. Ja se nikom ne čudim na svijetu kao onom koji život ljubi, kad sav život čemerna je suza što ko rosa na suncu se gubi, jest. Sav život besvjesni je drijemež, pred okom nam lažne slike stvara, a grob, brate, kolijevka je snova, gdje se čovjek vječito odmara. Jer jedno smo, jedno. Kad govori o svojim robovima, iskrenim, pravim robovima, koji kaže, to su ljudi koji je nikakav biznis, nikakva trgovina, nikakva kupo-prodaja, ne može spriječiti ni zabaviti od spominjanja Allaha, od namaza, od trošenja njihovoga imetka, jer oni stalno se sjećaju na Allaha i na onaj dan kada će se mnoga srca i mnogi razumi zabezeknuti od onoga što ih je zadesilo. Jer jedno smo, jedno. Rekao Ibrahime, jer oni ne čuje dobro. Hađi Ibrahime, jer ono sad ga već oslovljamo. I vidje, hvala Allahu i ti Kjabu. Jo! Ono kako je u onom sjedištu. Rekao, koje boje Kjaba? Kofene! Kandil mlađak zagrli, duša dušu
zavoli, zavoli. Džennet bašči pođo smo, jer jedno smo, jedno smo.